Mnogi infrastrukturni projekti koji su realizovani u prošloj godini doprinjeli su razvoju opštine Krupanj. Putna mreža u dužini od oko 30 km potpuno je obnovljena, a velika pomoć stigla je iz Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Istim tempom nastavlja se i u 2018. godini, a opredeljena sredstva za rekonstrukciju važnih saobraćajnica je u iznosu od 40 miliona dinara. Kada govorimo o prethodnoj godini u saradnji sa nadležnim ministarstvima i sa sredstvima koja su iz budžeta urađena, opština je sigurno asfaltirala oko 30 km puta na svojoj teritoriji u prethodnoj godini. U ovoj godini također očekujemo, konkurisali smo za jedan put u mesnoj zajednici Bela crkva, konkursom sa ministarstvom privrede koji očekujemo da će biti asfaltiran, koji je vrlo značajan za tu mesnu zajednicu. Privredni ambijent sve je bolji u Krupanjskoj opštini, kaže načelnik Milorad Simić. Kupovina Krupanjke iz stečaja 2012. godine omogućila je dolazak novih investitora, što praktično znači više radnih mesta, zaključio je Simić. Sada je to jedno privredno društvo Krupanjka i jedna od bolje opremljenih industrijskih zona, gdje smo u prošloj godini, a sada i nastavljamo i u ovoj godini, rekonstruišemo hale u toj bivšoj fabrici Krupanjka koju nudimo novim investitorima koji će u 2018. godini otvoriti nova radna mjesta u Krupnju. Zdravstvena zaštita također ide uzlaznom putanjom. Simić ističe da je Dom zdravlja doživeo procvat. U prethodnoj 2017. godini uredbom Vlade Republike Srbije Dom zdravlja dobio i stacionar, tako da ćemo u ovoj godini imati stacionar pri Domu zdravlja u Krupnju. Sredstva za podsticaje poljoprivredi u Rađevini kontinuirano se izdvajaju. Tako će u tekućoj godini poljoprivrednici imati na raspolaganju 20 miliona dinara obezbeđenih iz opštinskog budžeta.